Od 1. novembra ove godine za razvoj i modernizaciju rudnika uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine osiguravat će se dodatni prihod iz cijene proizvedene električne energije, jedan fening po kilovat satu. Ovo je samo jedna tačka sporazuma između vlade Federacije Bosne i Hercegovine i samostalnog sindikata radnika rudnika Federacije BiH, kako bi se obezbijedili sigurniji i humaniji uslovi rada u rudnicima. Međutim, sporno je bilo pitanje kako će se i ko će odvajati fening za pomenute reforme. Nakon špekulacija da će taj fening, koji predstavlja 10% skuplju električnu energiju, plaćati građani, vlada Federacije je saopštila kako nije potrebno povećavati cijenu električne energije, te da su uštede moguće smanjenjem plaća u elektroprivredama. Uštede su moguće kroz reviziju poslovanja elektroprivreda, koje u svom kolektivnom ugovoru trenutno uživa beneficije i pogodnosti koje nisu u skladu sa standardima javnih preduzeća u Bosni i Hercegovini. Naime, uštede su moguće u segmentima smanjenja visokog koeficijenta plata, dnevnica koje iznose 10% prosječne plate u Federaciji Bosne i Hercegovine, različitih stimulacija i dodataka na platu, kao i zdravstvenih usluga, ne samo za uposlenike, već i članove njihovih porodica. Iz elektroprivrede su poručili da se tako nisu dogovorili na sastanku sa premijerom. Dakle, fening po kilovatu stoji. Sad, dakle, u redu, nije sporno da se i govorilo i da se u tačci 8 da se obavezuju vlada i elektroprivrede kao i rudnici, da će svaka za sebe napraviti program ušteda. To stoji, to je okej. Ali ključni je fening po kilovatu. Znači, to nije postojeće cijeli fening po kilovatu, ne. Programa, nego iskoličanje. Sindikat je već oformio štrajkački odbor i njihov sljedeći korak je štrajk upozorenja. Mi nemamo namjeru tražiti sreću na cesti jer smo vidjeli kako su je našli svi ostali koji su ostali bez radnih mjesta. Mi ćemo to tražiti u krugu firme i ja samo molim vladu federacije da ne napravi veću grešku, ja sam to rekao premijeru na sastanku, gdje bi šteta bila znatno veća od fajde. Ovim povodom oglasio se i predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović, koji kaže da ne vidi niti jedan razlog za dizanje cijena bilo kakvih energenata. Ja ne vidim nijednog razloga da bilo kakvim dizanjima cijena bilo kakvih energenata, ali jednako tako i električne energije, narušavamo ovako teško stanje za naše građanstvo, ali s druge strane trebamo vidjeti šta je razlog za tako nešto. Premijer federacije također smatra da nema potrebe za povećanjem cijena električne energije, te da je to posljednja opcija. Na ovaj način trebalo bi se prikupiti oko 75 miliona konvertibilnih maraka na godišnjem nivou, što će biti usmjereno na razvoj i modernizaciju rudnika, a od čega će određeni dio financijskih sredstava biti usmjeren ka socijalno ugroženijim domaćinstvima, te za izmirenje obaveza rudnika prema federalnom fondu.